Kroz proces modernizacije koji je daleko odmakao, Vojska Srbije i celokupan sistem odbrane trude se da svoje kapacitete, kako materijalno-tehničke, tako i proceduralne, usaglase sa standardima najrazvijenijih zemalja. Ovo je, pored ostalog, na seminaru Atlantskog saveta za predstavnike medije u Ečkoj rekao general major Božidar Forca, načelnik uprave za strategijsko planiranje Srpskog generalštaba, koji je dostizanje tih standarda najavio i u oblasti odbrambene industrije. U okviru i grupe Srbija NATO i PARP pokrenut je proces i otvoren je poseban jedan projekat koji se bavi standardizacijom i kodifikacijom. U tom smislu mi smo zahvalni Republici Češkoj, sa kojom imamo izvanrednu saradnju, Nemačkoj, Bugarskoj, Sloveniji i Austriji, koje su nam najviše, kako bih rekao, dali informacija iz sopstvenih iskustava kako se dostižu standardi odbrane. Državni sekretar u Ministarstvu odbrane Igor Jovičić rekao je da država pomaže odbrambenoj industriji u dostizanju standarda, ali i da fabrike naoružanja i vojne opreme moraju same da se potrude kako bi imale konkurentan proizvod. Država je tu da pomogne, ali ne može do kraja da stoji i uvek da stoji za proizvođača, s obzirom da na tržištu vojska te države može možda da nađe kvalitetniji i jeftiniji proizvod. Znači, radi se o stvaranju uslova da domaći proizvođač razvija svoj proizvod ili paletu proizvoda, da bude kvalitetan, ali da taj proizvod bude u okviru ovih sada standarda višeg nivoa, priča o čemu je govorio general, koji su onda uklopljeni u interoperabilnost, u uklopivost i u efikasnost izvršavanja tih zadataka iz misija. Na skupu je rečeno da će se dalje produbljivati saradnje u okviru programa Partnerstvo za mir, posebno kroz regionalne kontakte i inicijative, ali i veće angažovanje srpskih vojnika i oficira u mirovnim misijama. Kao direktna posledica sticanja statusa kandidata za Evropsku uniju, najavljeno je prvo učešće predstavnika Vojske Srbije na zasedanju Vojnog komiteta Unije. Na seminaru o evropskim i euroatlantskim integracijama u oblasti odbrane i bezbednosti, pored predstavnika Srpske vojske, Ministarstva odbrane i parlamenta, učestvovali su i vojni zaslanici zemalja članica NATO.